Dobroveče, počinje Info 5 za ponedeljak 30. oktobar. Ja sam Milica Petronijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Na sednici Skupštine opštine Nova Varoš usvojen izveštaj o izvršenju odluke budžeta za prvih 9 meseci. Od 29. do 31. oktobra u hotelu Mona Plaza na Zlatiboru održavaju se 26. po redu radio dani. Započeti radovi na saniranju i asfaltiranju putnog pravca do Slapova Sopotnice. Uspešan sportski vikend za nama. Sportisti Zlatiborskog okruga zabeležili dobre rezultate. Sutra par stepeni niža temperatura, u Užicu do 21 stepen. Na sednici Skupštine opštine Nova Varoš usvojen je izveštaj o izvršenju odluke budžeta za prvih 9 meseci. Pored toga usvojen je i drugi rebalans budžeta, čija će sredstva biti usmerena za realizaciju određenih projekata. Na dnevnom redu 25. sednice Skupštine opštine Nova Varoš našlo se 20 tačaka dnevnog reda. Prve dve tačke ticale su se ovogodišnjeg budžeta opštine, odnosno usvojenje izveštaj za prvih 9 meseci ove godine, kao i drugi rebalans budžeta. Izvršenjem budžeta za prvih 9 meseci, kako ističe predsednik opštine Nova Varoš Radosav Vasiljević, nisu zadovoljni. Zato što je potpuno opravdana situacija da će izvršenje budžeta moći da se sumira tek krajem ove godine, odnosno 31. decembra, kada se podvuče crta sa svim onim što smo uradili, sa svim onim što smo platili svim našim dobavljačima ili izvođačima, i to je nešto što u najvećoj meri decembar je mjesec koji uvećava izvršenje, značajno izvršenje budžeta, i mi svake godine smo zadovoljni, pretežno zadovoljni sa tim, iako jedan deo planiranih sredstava koje smo planirali za neke investicije u toku godine prenesemo u iduću godinu. Sve je to, da kažem, opravdano zbog nekih faktora na koje mi ne možemo da utičemo. Na sednici je usvojeni predlog odluke o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije za sedište jedinice lokalne samouprave Nova Varoš. Usvajanjem drugog rebalansa predviđena je realizacija određenih projekata koji su planirani za ovu godinu. Zbog, na primer, neizgradnje projekta turističkog centra na Rastokama i poništavanja one dozvole od strane države, jer je rezervat, taj projekat bio na granici rezervata, u tom momentu je došlo do proširenja rezervata i sam taj projekat je pripao sam rezervat koji je proširen. U nemogućnosti da uradimo takav jedan objekat, mi smo, pošto smo bili planirali dobar deo novca iz našeg budžeta, taj novac preneli sada na treću fazu izgradnje vodosnabdevanja mesne zajednice Božetića na projekat, znači vodosnabdevanja sa Trudvačkog Vrela, jer smo imali tamo procenju vrednost ove treće faze 40 miliona, imali smo jednog jedinog ponuđača koji se javio putem javne nabavke i ponudio 48 miliona. Nama zakon dozvoljava da možemo da potpišemo ugovor sa takvim izvođačima ako imamo pre toga obezbeđen novac u budžetu. Do kraja građevinske sezone ostalo je još malo vremena, a iz lokalne samouprave ističu da se nadaju da će sve započete projekte završiti u planirano vreme. Od 29. do 31. oktobra u hotelu Mona Plaza na Zlatiboru održavaju se 26. po redu radio dani u organizaciji udruženja RAB Srbija. Teme koje se ovoga puta nalaze na programu radio dana tiču se najpre tumačenja novih zakona o medijima, zakonu o informisanju u medijima i zakonu o elektronskim medijima. Na plasiranju radija kao medija kojim se i dalje najviše veruje, udruživanju lokalnih i regionalnih radiostanica i radu na svojoj radiostanici zarad što bolje slušanosti, zajedničkim snagama rade udružene radiostanice Republike Srbije, okupljene oko RAB Srbija. Na 26. danima koji se tradicionalno održavaju u hotelu Mona Plaza na Zlatiboru, ponovo se pokreću teme koje doprinose jačanju kako programskog sadržaja radija, boljeg kontenta, osavremenjavanja softvera za primjenu u radiju, tako i aktuelna tema u vezi usvojenja na dva nova zakona o medijima, zakonu o javnom informisanju u medijima i zakona o elektronskim medijima. 26. radio dane otvorila je pomoćnica ministra informisanja i telekomunikacija, doktorka Katarina Tomašević, koja je i sama bila deo radne grupe na izradi zakona. Zakon o javnom informisanju i medijima, na primjer, uvodi jedan potpuno nov model projektnog sufinansiranja, što je veoma bitno
i za radio stanice i ovde je upravo fokus na tome da im skrenemo pažnju na neke stvari, na neke novine kako ne bi zanemarili prilikom njihovog konkurisanja u narednom periodu. Takođe sa stranovišta elektronskih medija pričali smo o povezivanju lokalnih radio stanica u mreže i omogućavanju jednog zajedničkog radio programa i tako dalje. Srpskim muzičkim delima ima puno stvari ovde koje su veoma interesantne za sve radio stanice. Koliko je ovaj novi zakon detaljniji u odnosu na prethodni i koliko ima ukupno članova? Koliko se radilo na njegovoj izradi? Evo sad smo imali priliku da čujemo od nekih učesnika da su možda i prenormirani. Ja ne bih rekla da su prenormirani s obzirom da smo u prošlosti imali situaciju da se neki podzakonski akti nisu dobro shvatali, tako da smo mi onda u tom smislu neke podzakonske akte izneli, od glavne ideje iz tih podzakonskih akata izneli na nivo zakona. Ima dosta novina, znači zato je veoma bitno i da njihovi pravni timovi dobro prouče zakon i u pogledu predlaganja članova budućih komisija i u pogledu registracije i evidencije raznoraznih koje moraju da prilože i tako dalje i tako dalje. Znači ima dosta novina, jedan zakon o javnom informisanju i medijima ima oko 150 članova, drugi zakon o elektronskim medijima 130 članova, ali mislim da su napisani prilično razumljivo. Kako je internet dao krila radiju, najbolje znaju i opisuju predstavnici radio stanica koje su izradile internet radio platforme, a sve u cilju širenja broja svojih slušalaca i idenja u korak sa savremenom tehnologijom. Maja Raković, predsjednica udruženja RAB Srbija, ujedno i direktorka Naksi Radija, godinama podsjeća da ljudi najviše vole da čuju lokalne radio stanice, voditelje iza svojih mjesta i lokalne aktuelne teme, što i potvrđuju brojne istraživanja. Raković je i sama bila deo radne grupe na izradi zakona o informisanju u medijima. Prvi put, dakle, u istoriji dolazimo do toga da su radijske mreže nešto što je potrebno i nešto o čemu govori jedan član zakona o elektronskim medijima, i mi smo se izborili za to, jer znamo da lokalne radio stanice najbolje mogu da opstanu ako su zajedno i na taj način mogu da marketinški nastupe na tržištu i da zapravo na taj način opstanu. Zakoni su prošli skupštinsku proceduru, tako da su objavljeni u službenom glasniku 27. oktobra, mislim, tako da bi trebali da stupe na snagu 5. novembra, znači 8 dana od dana objavljivanja. Na 26. radio danima na Zlatiboru prisutni predstavnici lokalnih i regionalnih radijskih stanica iz Srbije, gosti iz Hrvatske i Severne Makedonije imaće priliku da slušaju predavanje i panele na teme veštačke inteligencije i radija, pokretanje dečijeg radija, mogućnostima finansiranja medijskih projekata u okviru programa Kreativna Evropa, o podcastima, kontentu i mnogim drugim temama vezanim za unapređenje programa svojih radija. Podsjetimo, RAB Srbija dobitnik je velikog priznanja o informisanju o položaju žena u ruralnim sredinama, koje mu je lično uručeno od strane Brankice Janković, poverenice za zaštitu ravnopravnosti. Spomenik prirode Slapovi Sopotnice godišnje poseti znatan broj turista, ali postoji problem što trenutno autobusi ne mogu da prevoze turiste do ove destinacije. Ubrzo će i ovom problemu doći kraj tako što su započeti radovi na saniranju i asfaltiranju ovog putnog pravca. Bez dobre infrastrukture, prohodnih i asfaltiranih puteva teško da bi se do pojedinih turističkih lokaliteta moglo doći. Slična situacija trenutno je sa putnim pravcem ka selu Sopotnice na teritoriji opštine Prijapolje, mjestu gdje se nalazi spomenik prirode Slapovi Sopotnice. Iako godišnje ovo zaštićeno prirodno dobro posjeti znatan broj turista, postoji problem što trenutno autobusi ne mogu da prevoze turiste do ove destinacije. Ubrzo će i ovom problemu doći kraj, tako što su započeti radovi na saniranju i asfaltiranju ovog puta. Pravca. Pored turističkog potencijala svakako je ovo živo selo da imamo i dalje stanovnike, da imamo veliki broj povratnika i nadamo se da će imati još više ljudi da se vrati u ovo selo. Naravno, ove godine se nadamo, ako vremenski uslovi posluže, će biti gotovo 7 km, a planirano je 14 km puta širini od 4 metra. Svakako ovdje autobusi nisu mogli da dođu, minibusevi su sa poteškoćama mogli da dođu sa turistima. Sada će biti otvorena vrata Sopotnice za sve ljubitelje prirode. Na revitalizaciji putnih pravaca koji vode do turističkih destinacija na teritoriju opštine Prijepolje neće se stati. U posljednjem periodu opštinska uprava uložila je napore kako bi sagledala i potencijalno realizovala infrastrukturne projekte koji bi mogli biti od koristi za razvoj turizma i privrede uopšte. Opština je u ovoj godini za veoma kratak period radila na tome da drugi prilazni put ka Sopotnici sanira koliko je bilo u našoj mogućnosti. Svakako nam je dalja želja da
put preko Vodica, spojimo sa Stranjanima, a Stranjane spustimo do Brodareva i na taj način napravimo jedan kružni put koji je svakako i za potencijalne turiste i za sve žitelje ovih sela, odnosno i ne samo žitelje nego i one koji bi se potencijalno vratili ovdje, da li da se bave poljoprivredom, da li turizmom, svakako od velikog značaja. Kada pomenemo Kamenu Goru, Sopotnicu, sljedeće nedlje kreće i put ka Kosatici prema manastiru Miloševa, uveliko su radovi, još će biti neki putni pravaca. Smatram da je to veliki značaj države u Prijepolju i možda nikad veći značaj države u Prijepolju. Da opština Prijepolje ulaže napore za projekte koji su vezani za prosperitet turizma i privrede govori i činjenica da se temeljno radi na izradi strategije razvoja turizma koja obuhvata detaljne planove do 2029. godine. Sa asfaltom do sela Sopotnica uskoro će stići i nove uređene pešačke staze, mobilijar, vidikovci i drveni mostići koji će turistima koji posete ovo zaštićeno prirodno dobro olakšati i boravak učiniti znatno ugodnijim. Žitelji prigradskog naselja Poljice, odnosno Prvomajske ulice, uskoro bi mogli da dobiju novu vodovodnu mrežu i tako na duže vrijeme dobiju uredno snabdevanje vodom za piće. Postojeća vodovodna mreža u ovom delu Novog Priboja stara je blizu pola veka, a sredstva od oko 35 miliona dinara obezbedit će se preko Ministarstva poljoprivrede. Višegodišnja potreba žitelja prigradskog naselja Poljice, odnosno Prvomajske ulice od Rečice do Jarmovca, uredno vodosnabdevanje uskoro bi trebalo da bude trajno rešeno. U pitanju je veliki broj potrošača jer je Poljice gusto naselje, a nekadašnji vodovod, osim što je star blizu pola veka, bez duže vreme njegova propusna moć nije dovoljna da podmiri sve potrebe za pijaćom vodom sve više potrošača, u svako doba dana i godine, pogotovo na višim kotama ovog naselja. Rešenje ovog problema danas je načelno dogovoreno prilikom posete pomoćnika ministarke poljoprivrede Aleksandra Bogićevića u opštini Priboj. Razgovorima su prisustvovali državni sekretar u Ministarstvu rada Krsto Janjušević, predsjednik opštine Lazar Rbović i direktor javno-komunalnog preduzeća usluga Željko Ječmenica. Mi smo došli danas u radnu posetu u opštini Priboj gde naselje Poljice, odnosno Prvomajska ulica, ima problem sa vodosnabdevanjem i pošto Ministarstvo poljoprivrede ima pravilnik za komunalnu infrastrukturu koju ćemo ubrzo i raspisati, eto mogućnost opštini Priboj da konkuriše i da njihove sugrađane obraduje vrlo brzo sa vodom, što je i jedno od osnovnih životnih potreba. Tako da ćemo, nadam se da će opština, a siguran sam po rečima ljudi iz opštine, aplicirati i da ta sredstva dođu u prave ruke. Na osnovu zahtjeva više stotina domaćinstava iz ulice Prvomajske, mi smo još pre nekoliko godina uradili projekat za, da kažem, bolje, redovnije i kvalitetnije snabdevanje žitelja tog naselja, odnosno Poljica i dela Rečice, higijenski ispravnom pijaćom vodom. I evo, konačno, nadam se da će na raspisanom konkursu Ministarstva poljoprivrede opština Priboj dobiti taj projekat koji je inače u vrednosti negdje oko 35 miliona dinara i da ćemo konačno rešiti problem vodosnabdevanja u ulici Prvomajskoj. Realizacija projekta mogla bi da usledi vrlo brzo. Radovi na postavljanju preko 2 km nove vodovodne mreže različitih profila mogla bi da počne već u drugoj polovini novembra, nakon sprovođenja neophodne konkursne procedure. Prilikom današnje posete, pomoćnik ministarke poljoprivrede najavio je lepu vez za sve pribojske poljoprivrednike, odnosno moguće formiranje savjetodavne i stručne poljoprivredne službe za opštine Priboj, Prijepolje i Nova Varoš, a čije bi sedište bilo u Priboju. Od iduće godine ćemo krenuti sa licenciranjem poljoprivrednih inženjera sa teritoriji ove tri opštine, pripremiti ih da dobiju licencu i da od iduće godine, tamo kraja iduće godine, se napravi poljoprivredna stručna služba koja će radi efikasnijeg informisanja i obuke i poljoprivrednih proizvođača biti na ove tri opštine gdje će moći da više i bolje sa ljudima sa ovih teritorija koji će im biti uvek na usluzi za dobrobit poljoprivrednih proizvođača i njihove poljoprivredne proizvodnje.
Podsjetimo, savjetodavna je stručna poljoprivredna služba Užice, bivša Moravica, pokriva opštine Zlatiborskog okruga, među njima i Priboj i susjedne dve opštine, pa je češće prisustvo poljoprivrednih stručnjaka na terenu u ovim sredinama neretko zavisilo i od značajne udaljenosti ovog područja od središta službe, a o troškovima da i ne govorimo. Zato je ovaj predlog i funkcionalan i racionalan na zadovoljstvo svih poljoprivrednika ovog kraja koji će sada moći da čuju reč struke kad god bude potrebe, bilo na svom imanju, u voćnjaku, na njivi, u štali ili pčelinjaku. U turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor boravila su deca iz prihvatilišta za decu Čarobni breg iz Beograda. Ova nadasve humana akcija u saradnji sa fudbalskim klubom Atakante iz Beograda sprovedena je uz podršku svih javnih preduzeća opštine Čajetina, pre svega same opštine, kako bi se ovoj deci omogućili dani odmora i razonode, druženja sa vršnjacima, kao i predaha od svakodnevice. Ovog vikenda na Zlatiboru je boravila grupa štićenika prihvatilišta za decu Beograd. Njihov boravak je organizovao turističko-rekreativni kompleks Zlatibor u saradnji sa lokalnim javnim preduzećima kao i zabavnim parkovima Dino i Avantura parkom. Ova akcija je nastala zajedno sa prihvatilištem za decu Beograd na zajedničku inicijativu naših zajedničkih prijatelja iz fudbalskog kluba Atakante Beograd, gdje smo mi primetili da oni imaju aktivnosti sa prihvatilištem. To je kod nas rodilo jednu ideju da deca iz prihvatilišta dođu na produženi vikend na Zlatibor. Kao što znamo, mi dugi niz godina provodimo slične akcije, uvijek nam je drago i zadovoljstvo da možemo na ovaj način da ugostimo decu. Kao što vidite, oni su sada ovdje na jednoj revijalnoj utakmici gdje zajedno sa decom iz fudbalskog kluba Zlatibor druže se, igraju. Sinoć su bili u Domu kulture, danas će ići na gondolu, jučer su bili na Dino park, njima isto posebna zahvalnost, sutra u Avantura park. Tako da nadamo se da smo iole ulepšali njihovu svakodnevnicu i da su deca se malo uspjela da upoznaju i čari Zlatibora. 12 dece i 3 vaspitača su tokom vikenda uživala u sadržajima Avantura i Dino parka, imali su priliku da se voze gondolom, da pogledaju program u Kulturnom centru Zlatibor. U sklopu ove akcije odigrana je i revijalna fudbalska utakmica u kojoj su učestvovala deca iz prihvatilišta i podmladak FK Zlatibor. Pre svega želio bih da se zahvalim celokupnoj organizaciji Turističko-rekreativnog centra Zlatibor, kao i opštini Čajetina na svim mogućnostima koje su nam omogućili da obiđemo i da vidimo, pre svega zbog dece koja su presrećna, mislim, što može da se vidi. Što nam je dan isplaniran do detalja, videli smo neke stvari za koje čak nismo ni znali da postoje na Zlatiboru. Zahvalio bi se svim ljudima koji su izašli u susret i koji su nam pomogli, koji su nam u stvari omogućili da koristimo određene resurse kojima raspolaže Zlatibor. To su neke stvari koje nisu uobičajene, recimo nisu tako često dostupne za decu iz sistema socijalne zaštite, tako da još jednom hvala za sve što je organizovano. Prihvatilište za decu Beograd je ustanova socijalne zaštite u nadležnosti Sekretarijata za socijalnu zaštitu grada Beograda, koja zbrinjava najosjetljivije kategorije mladih iz Beograda pa i cele Srbije koji se zateknu na teritoriji Beograda. Deca su uzrasta od 7 do 18 godina, od kojih su mnoge žrtve nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, žrtve trgovine ljudima, deca bez roditeljskog staranja, deca u uličnoj situaciji. Od 1958. godine zbrinuli su preko 70.000 dece. Humanitarni koncert pod nazivom U čast predaka za budućnost potomaka održan je u Kulturnom centru na Zlatiboru. Umetnici sa Krfa, članovi Mešovitog hora umetničkog društva Agios Mateos, predstavili su se zlatiborskoj publici i pobrali simpatije svih prisutnih. Koncert Mešovitog hora umetničkog društva Agios Mateos Mihaliska Podistrija sa Krfa, održan na Zlatiboru, bio je pravi muzički spektakl. Predstavlja potvrdu neraskidivih i istorijskih veza velikog prijateljstva grčkog i srpskog naroda. Dobrodošlicu u ime opštine Čajetina poželao je Miloje Rajović, zamjenik predsjednika opštine. Želim u ime srpskog naroda da se zahvalim celom grčkom narodu, jer sećanje na te naše junake koji su prešli peške čitavu Srbiju, čitavu Albaniju, čitavu Grčku i došli na ostrvo Krf, jer bez tih junaka ne bi bilo danas ni ove naše lepe Srbije. Želim ovom prilikom da se zahvalim i doktoru Ahileas,
jer je 90. godina, kada u Srbiji nije bilo hrane ni lekova, on je smogao snage, skupio pomoć i poslao je u Srbiju. Koncert organizuje Pravoslavno sportsko udruženje Sveti Srbija i Krvsko društvo Grčko-srpskog prijateljstva, a prihod od prodaje karata namenjen je za izgradnju dečijeg i omladinskog obrazovnog kampa na Krfu. Prisutne je pozdravio i dr. Ahileas Vlahos, član udruženja Grčko-srpskog prijateljstva sa Krfa. Gospodine zameniče, dragi prijatelji i brate, želim iz dubine duše da vam se zahvalim za vaše tople lepe reči. Takođe, u isto vreme da se zahvalim gospodinu predsjedniku opštine, vašim svim saradnicima i čitavoj opštini Čajetina, zato što svaki put u vama pronalazimo jednog velikog prijatelja i uvek nam pokazujete vašu ljubav i vašu pažnju i koliko nas cenite. Također želim da vas uverim da su uzajamne emocije. Danas nisam ovde kao predstavnik opštine Lefkivi, jer u ovom trenutku nema neko značajno mesto u samoj, znači, opštini Lefkivi, ali sam ovde kao član Grčko-srpskog prijateljstva, znači Grčko-srpskog prijateljstva. Kao što ste rekli, 1997. godine potpisali smo povelju o bratimljenju između opštine Lefkivi i opštine Čajetina. Umetnički program otvorio je muzičko-vokalni sastav Sveta Srbija, a u nastavku publika je uživala u nastupu hora osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine pod vođstvom Marka Kutlešića i pevačke grupe Udruženja za negovanje narodne tradicije Zlatibor. Publika je ovacijama pozdravila hor sa Krfa, a nezaboravno veče rezultat je saradnje između opštine Krf i opštine Čajetina u okviru projekta Stopama naših predaka. U prostorijama biblioteke Ahmed Abdakić u Sjenici održana je promocija knjige Emina Hadžifejzovića pod nazivom Sandžačkim bespućima sa fenjerom u duši. Druga kulturna manifestacija koja je bila iste večeri jeste slikarska izložba Sabrije Beke Hadžifejzović. Veče sigurno će ostati u pamćenje. Oni koji su bili imali su i rašta biti i videti i upoznati bračni par Hadžifejzović. Ona slika, on piše. Promocija knjige i izložba slika. Goste je pozdravio predsjednik Skupštine opštine Sjenica. Oni su naši već prepoznativi, afirmisani umetnici Beka u slikarstvu, a Emin u pisanju. Tako da ja sam zaista presrećan što mi je pripala čast da u ime opštine i u svoje lično ime mogu da otvorim ovu večerašnju kulturnu manifestaciju i da se ljudima zahvalim na prisustvu. Opisano stvaralaštvo četvrte knjige Emina Hadžifejzovića pod naslovom Sandžačkim bespućem sa fenjerom u duši govorio je književnik Ulvija Mušović, a o slikarskom stvaralaštvu Sabrije Hadžifejzović pričala je profesorica istorije i umetnosti Selma Pećanin. Ulvija Mušović je u kratkom, ali jasnom prezentovanju Eminove knjige naglasio da svaka napisana reč podsjeća na onu nit iz života ondašnjeg vremena. Selma Pećanin za slikarsko stvaralaštvo kaže da je njena učiteljica podsjeća na Nadeždu Petrović i Paju Jovanovića. Evo šta su rekli u kratkom razgovoru i nosioci kulturne večeri. Ja mislim da ovo bilo izuzetna večer. Čak bi se moglo reći ovim manjim sredinama praznik kulture i pokazatelj jednog stvaralačkog rada i elana za od starih generacija sa uputom mlađim generacijama. Kad se tiče stvaralačkog rada i života nas dvoje, 60 godina zajedničkog života pa i rada, ja sam rekao to u jednoj knjizi posvetom. Beko, bilo je s tobom lijepo živjeti i lako stvarati. Kraj ove priče može se završiti rečima zahvalnosti unuka Amira. Hvala direktorki biblioteke Muhamed Abdagić na ovako prekrasnoj organizaciji i biranim rečima upućena našoj umjetnici. Hvala predsjedniku Skupštine opštine Sjenica Neru Kamberoviću što svojim prisustvom i lijepim rečima otvori ovu dostojanstvenu izložbu i na lijepim upućenim rečima našim kulturnim stvaraocima večerašnjeg programa. Mojim dragim osobama, mojoj nani i dedi, posebno zahvalnost dugujem i upućujem mojoj poštovanoj razrednoj starešini profesorici Selmi Pećanin na njenom stručnom mišljenju i pohvalnim riječima na stvaralački rad svoje učiteljice.
Hvala svima vama što vašim prisustvom udostojiste ovu veličanstvenu priredbu i na svoj način udostojiste ove naše stvaraoce. Gradski pub kviz ovog utorka bit će održan u klubu Gradskog kulturnog centra u Užicu. Na njemu imate priliku da proverite svoje znanja iz oblasti opšte kulture, istorije, geografije, sporta, muzike, kinematografije i raznih drugih oblasti. Broj članova u jednoj ekipi može biti od 2 do 5, a za najuspješnije sponzori su obezbedili zanimljive nagrade. Početak kviza zakazan je za 20 časova, a ekipe se mogu prijaviti na društvenim mrežama na profilima ustanove i kluba Štab. Bogat sportski vikend je za nama. Ekipe iz Zlatiborskog okruga zabeležile su dobre rezultate. Da pogledamo kako je to izgledalo. Fudbaleri Slobode uspeli su da ostvare veoma važnu pobedu u Mozart Bet prvoj ligi Srbije. Oni su na stadionu Radomir Antić savladali ekipu RFK Novi Sad rezultatom 2-1. Prvi do vođstva stigli su gosti u samom finišu prvog poluvremena, kada je Msanga savladao golmana domaće ekipe. U drugom poluvremenu Sloboda dolazi do preokreta. Najprije je Savo Rašković u 64. minutu doneo izjednačenje, da bi Bojan Gajić u 85. minutu postigao gol za pobedu Slobode i veliku radost na tribinama. Naredni meč Sloboda će igrati u kupu utakmici, a protivnik će im biti ekipa Napretka iz Kruševca. Fudbaleri FAP-a nastavljaju sa dobrim partijama u Srpskoj ligi Zapad. Na gostovanju Gornje Milanovcu uspeli su da savladaju ekipu Takova rezultatom 0-3. Već na startu meča Pribojci dolaze do prednosti. Janjić je probio po desnoj strani, vratio loptu ka Plaziniću koji snažnim udarcem šalje loptu u nebranjeni deo mreže. Do drugog gola gosti stižu nakon penala koji je realizovao Marković. Tačku na ovaj meč postavio Jakovljević sjajnim udarcem sa 15 metara, gdje golman Takova nije imao nikakve šanse. Ovom pobjedom ekipa FAP-a ostala je na liderskoj poziciji sa 29 bodova, dok je na drugom mjestu borac iz Čačka sa 28. Na trećem mjestu nalazi se ekipa Loznice sa 21 osvojenim bodom. Odbojkašice Užičkog jedinstva upisale su i treću vezanu pobjedu. Ovoga puta u derbiju trećeg kola prve lige Srbije na gostovanju u Novom Sadu savladale su istoimenu ekipu rezultatom 2-3. U veoma dramatičnoj, borbenoj i neizvesnoj utakmici odbojkašice jedinstva su uspjele tek u petom setu da slome otpor domaćih odbojkašica. U narednom kolu Užičanke će ugostiti ekipu Valjeva. Odbojkašice Zlatibora poražene su na svom parketu od ekipe Crno-Bele rezultatom 2-3. Priliku da poprave utisak ekipa iz Čajetine imaće narednog vikenda kada će ugostiti ekipu Leskovca. Košarkaši Bajnobaštanskog Studenta pobedili su na svom terenu ekipu Mladost 2014 iz UBA u utakmici trećeg kola druge regionalne lige Zapad rezultatom 93-72. U narednom kolu Student se u Užicu sastaje sa play-offom. U utakmici trećeg kola prvenstva druge regionalne lige Zapad košarkaši Studenta pobedili su u Bajnoj Bašti ekipu Mladost 2014 iz UBA rezultatom 93-72. Ekipa iz UBA jedan je od glavnih konkurenata Bajnobaštanima za ulazak u viši rang. Pa, na kraju rezultat 20 razlike ne oslikava realno stanje, jer ekipa sa UBA je ozbiljan kandidat i za viši rang i jedan od nama glavnih konkurenata. Pre svega, zaboravio sam da zahvalim publici, u velikom ih je broju bilo večeras, ne sjećam se kad su došli u ovolikom broju. Nadam se da će nastaviti i da ćemo mi nastaviti sa dobrim igrama. Da se vratim na ekipu UBA, odlična ekipa, borbeni momci, fair, igraju jako čvrsto, bez prljavih poteza. Želim im sve najbolju nastavku sezone, a nadam se da ćemo mi nastaviti ovim ritmom. Uprava kluba ove sezone promenila je trenera prvog tima, pa umjesto Otaševića Student predvodi Petar Marić iz Užica. Predsjednik kluba Miloš Čolić sa saradnicima nastojao je da se u klub vrate neki mladi igrači ponikli u Studentu koji su zajedno sa starijima i iskusnijima okosnica tima. Pa evo, još jedna pobjeda, čestito bi ekipi Studenta na pobjedi, ekipi Mladosti na fer i korektnoj igri. Mislim da je derbi opravdao sva očekivanja. Gosti su malo ušli onako bojažljivo, pa je ekipa studenta napravila znatniju prednost i veliku razliku. Ambicije kluba za ovu sezonu je povratak u prvu Srpsku ligu. Idemo svaku utakmicu idemo na pobedu. Trener ove sezone je Petar Marić iz Užica, pomoćni trener je Darko Milivojević, a igrački kadar je većina igrača koja čine okosnicu ekipe
studenta ove godine je iz Bajne Bašte. Jako sam ponosan i čestitao bi ovaj put ekipi celoj, a pogotovo ovim najmlađim igračima koji iz utakmice u utakmicu stasavaju ozbiljne igrače. Uprava kao i svake godine se trudi da igrači imaju sve uslove, sve dogovoreno se ispunjava, tako da uprava i igrači i prva srpska liga sljedeće godine, ako Bog da. Zahvalio bih se svim navijačima koji su večeras bili prisutni u velikom broju u sportskoj hali. Pozvao bih navijače sljedeći put da se odazovu još višem broju, zato što Bajna Bašta zaslužuje da ima jako košarkački klub i ovi igrači zaslužuju da imaju punu halu. U narednom četvrtom kolu košarkaški klub Student gostuje u Užicu, gdje se sastaje sa ekipom play-offa. I na kraju da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra je dalje znatno toplije od proseka, ali uz naoblačenje i nekoliko stepeni nižu temperaturu nego danas. Maksimalna temperatura do 26 stepeni. U Zlatiborskom okrugu do 23 stepena. U Užicu od jutarnjih 11 do maksimalnih 21 stepen uz moguću prolaznu kišu u večernjim časovima. U sredu svežije uz duže sunčane periode. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Na sednici Skupštine opštine Nova Varoš usvojen izveštaj o izvršenju odluke budžeta za prvih 9 meseci. Od 29. do 31. oktobra u hotelu Mona Plaza na Zlatiboru održavaju se 26. po redu radio dani. Započeti radovi na saniranju i asfaltiranju putnog pravca do Slapova Sopotnice. Uspešan sportski vikend za nama. Sportisti Zlatiborskog okruga zabeležili dobre rezultate. Sutra par stepeni niža temperatura, u Užicu do 21 stepen. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje Infa 5. Sa novim vestima i događajima vidimo se sutra u isto vreme. Ostanite uz Televiziju 5. Ja vam želim prijatno večer.